Premijer Srpske najavio je poskupljenje struje za privredu. Više informacije ima naš novinar Radoš Krstojević u Banja Luci. Radoše, izvoli. Pa brojne teme bile su u fokusu razgovora između predstavnika vlade Republike Srpske i privrednika u Republici Srpskoj. Međutim, ako bismo mogli govoriti šta je to najbitnije, to je svakako najava da će u narednom periodu doći do određene korekcije cijena električne energije za privredu u Republici Srpskoj. I pored te činjenice, Radovan Višković, premijer Republike Srpske, tvrdi da će ta cijena i dalje biti jedna od najjeftinijih u regionu. Iz vlade Republike Srpske također stoji još jedna zanimljiva informacija, a to je da će Elektroprivreda Republike Srpske izaći na bečku berzu i to prodajom obveznica. Radovan Višković kaže da će to biti dobar test kako bi se utvrdilo da li postoje međunarodni kreditori koji su zainteresovani za domaće obveznice, kao što je to bio slučaj sa prodajom obveznica na londonskoj berzi. Treba također istaći da je Radovan Višković rekao, odnosno najavio, da će već naredni ponedjeljak 6. decembra biti održana sjednica vlade Republike Srpske na kojoj će se raspravljati o budžetu za narednu 2022. godinu. Višković je poručio da će budžet za narednu godinu biti veći u odnosu na ovaj budžet. Vlada je dala saglasnost Elektroprivredi Republike Srpske za emisiju obveznica na Bečkoj berzi. To bi trebalo da se desi u januaru. Radovan Višković ne vidi problem u tome. Daj da ne poskupi struja za domaćinstva, daj ne poskupi za privredu, daj da radimo investicije. Moramo znati šta hoćemo. Prema tome ne vidim nikakvu tajnu i to je dobar test za Elektroprivredu da na međunarodnom finansijskom tržištu se pokaže da li ima ili nema interesovanja za obveznicama Elektroprivrede. Višković je pričao i o nedavno na Skupštini najavljenom novom zaduženju Srpske na londonskoj berzi. Kaže da mu je drago da postoji interes za trgovinu obveznicama Republike Srpske. Najavio je nakon sastanka sa privrednicima u Privrednoj komori korekcije u cijeni struje za privredu. Sigurno da će doći do određene korekcije cijene električne energije, ali ona će u svakom momentu da bude značajno povoljnija nego i što je u drugom entitetu, o okruženju, da ne pričamo o cijenama na berzama i tako dalje. Dovoljno je reći da je danas megavat na berzama negdje blizu 140 evra, a da je cijena za našu privredu 39 evra. Vlada će o budžetu za narednu godinu pričati na sjednici 6. decembra. Budžet će biti veći jer će mnoge stavke biti veće, kaže Višković. Privrednici između ostalog traže da ponovo budu uvedeni vaučeri kao pomoć turizmu. Vidjeli smo kako je sektor turizma i trgovine prošle godine, prije svega je sektor turizma, kako je imao posljedice korone. Obzirom da virus korona i dalje, odnosno pandemija i dalje vlada, privredni subjekti su danas iznijeli taj stav. I evo mogu sa sigurnošću reći, evo to smo vidjeli da je premijer imao puno razumijevanje i da je već danas dogovoreno da to bude za narednih 6 mjeseci, a i sami privrednici su rekli da je to za njih izuzetno bitno i važno. Višković je sa privrednicima u Privrednoj komori razgovarao o programu ekonomskih reformi za period 2022. 2024. godina.